je bila u jako lošem stanju. Krovna građa je većim dijelom bila urušena, otvori uništeni, fasada oštećena. Godinama se pokušavala obezbijeti financijska sredstva za njenu rekonstrukciju i konačno 2016. godine, zahvaljujući uspješnoj saradnji vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona, skupštine kantona i općinskih vlasti, otpočela je obnova škole. U prvoj fazi projekta, zašto su obezbijeđena sredstva od 290.000 konvertibilnih maraka, a koja je završena u decembru 2016. godine, urađena je kompletna rekonstrukcija krova škole, urađena je termofasada i zamijenjeni su unutrašnji i vanjski otvori. U drugoj fazi, koja je planirana za naredni period, a za što je vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona izdvojila 220.000 konvertibilnih maraka, planirana je kompletna unutrašnja rekonstrukcija škole kao i uvođenje centralnog grijanja. Ovaj projekat je od izuzetnog značaja za sve naše učenike, nastavnike, lokalnu zajednicu kao i za opštinu Čapljina. I po završetku projekta naši učenici i nastavnici će dobiti kvalitetan prostor za izvođenje nastavnog procesa. Pored ovog objekta kroz projekat energetske efikasnosti finansirana je i obnova zgrade srednje škole u Čapljini, a evo sad trenutno je u realizaciji i neke popravke na manje adaptacije na centralnoj školi, osnovnoj školi u Čapljini, zgradi osnovne škole u Počitelju i Opičiću. Svi projekti o kojima govorimo realizirani su uz pomoć vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona na naše insistiranje i zahtjeve sa lokalnog nivoa. Vlada je prepoznala značaj ovog područja, što je mnogo bitno jer ovdje pretežno živi povratnička populacija, tako da kroz više resora, kroz projekte u obrazovanju, obnove škola, kroz projekte vodosnabdjevanja tehničke vode na Bivolju brdu, kroz projekte asfaltiranja lokalnih puteva, zatim projekti sa federalnog nivoa koji su mnogome pomogli rad vjerskih institucija, obnove vjerskih objekata na ovom području, u narednom periodu dok budu realizovani u mnogome doprinijeti kvalitetnijem životu, tako da će ovo mjesto učiniti ugodnijem za življenje.